Чек-чек, смотри, не можешь. Сам самого. А чекай, извини. Чекай, само да я обидно. Имам, что за мен? Тебе ćemo dopuniti kredit. Па кад? U bilo koje doba dana i bilo gdje da ste, posjetite moj webshop i dopunite Ultra Kredit. Unesite željeni broj i iznos, platite i gotovo. Kliknuli na prvu, jer dopuniti Ultra Kredit nikada nije bilo lakše. Moj webshop, moja kupovina. BH Telekom, moja priča. Srdačan vam pozdrav, cijenjeni gledatelji iz Dnevnika izdvajamo. Dragan Čović, predsjednik HDZ-a u Bosni i Hercegovini, posjetio Tuzlu. Ambasada Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini i vlada Tuzlanskog kantona potpisali memorandum za borbu protiv korupcije. Centar za obuku za operacije podrške miru dobio NATO akreditaciju. Finska i Švedska predale aplikaciju za članstvo u NATO paktu. Nakon 2 godine u Tuzlanskom kantonu održana je edukacija iz oblasti upravljanja motornim vozilima. Večeras košarkaši Slobode protiv Igokeje. Transturist Tuzla. Prevoz u linijskom i vanlinijskom saobraćaju. Organizovanja turističkih putovanja, izleta, ljetovanja i zimovanja. U Bosni i Hercegovini i na svim svjetskim turističkim destinacijama. Kvalitetan, siguran, udoban prevoz i vrhunska usluga. 035-320-300. Putujte s nama. Transturist Tuzla. Nakon što Vijeće ministara Bosne i Hercegovine na vanrednoj telefonskoj sjednici nije donijelo odluku o odobravanju sredstava za oktobarske izbore za koje je potrebno 12,5 miliona, jer ministri HDZ-a nisu bili za, smatrajući da se radi o nezakonitom postupku, predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine i predsjedavajući Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, Dragan Čović u današnjoj posjeti u Tuzli istakao je kako se svjesno stvara klima za blokadu izbora, te da se umjesto priče o budžetu Bosne i Hercegovine govori o protivustavnoj i protivzakonitoj odluci. Također naglasio je kako je potrebno usvojiti globalni budžetski okvir kao zakonsku normu za prijedlog budžeta. Ne može biti demokratični proces od onog koji je juče održan, ako je uopće telefonska sjednica Vijeća ministara baš pravi način za tako nešto. Konačno ste juče dobili još jedan odgovor da oni koji rade na separatizmu i unitarizmu djeluju zajedno na rušenju Bosne i Hercegovine. Ono je najbolji put za rušenje Bosne i Hercegovine, što je juče urađeno. Proračun usvojiti, kako se usvaja po zakonu proračun, zakon o izvršenju proračuna. A pazite, još većeg apsurda. Mi nemamo ni globalni proračunski okvir usvojen, što je zakonska norma da bi neko uopće predložio proračun. Rješenje je odmah usvojiti proračun, raspraviti proračun, usvojiti proračun, da ovo nije tema uopće. A u proračunu mora biti povišice plaća za policajce, za upravo za neizravno oporezivanje, za vojnike, što je prijedlog HDZ-a kroz zakon o plaćama koji smo također jedva progurali i usvojili u parlamentarnoj proceduri nakon 1,5 godine. Znači, neko želi svjesno stvoriti krizu u Bosni i Hercegovini, da nemamo proračuna, a sad ću vrlo otvorno kazati ko to želi. To žele oni juče koji su glasovali da se donese odluka o nečemu za što ne postoji nikakva zakonska osnova. Predstavnici ambasade Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini i vlade Tuzlanskog kantona potpisali su danas memorandum o razumijevanju o saradnji u borbi protiv korupcije. Iz Američke ambasade pozdravili su napore vlade Tuzlanskog kantona na formiranju Ureda za borbu protiv korupcije, a ovaj memorandum je još jedna od aktivnosti kojima se pokazuje spremnost vlade Tuzlanskog kantona da se poduzmu sve moguće mjere da bi se korupcija smanjila na najmanju moguću mjeru. Saopćeno je danas u zajedničkom obraćanju. Memorandum o razumijevanju o saradnji u borbi protiv korupcije koji su potpisali premijer Tuzlanskog kantona Irfan Halilagić u ime vlade Tuzlanskog kantona i direktor odjela za borbu protiv međunarodne trgovine narkoticima i provedbu zakona Štefan Glejzer, korak je naprijed u borbi protiv korupcije i daće značajnu podršku u radu novoformiranog ureda za borbu protiv korupcije u Tuzlanskom kantonu.
Memorandumom je predviđeno da Ured za borbu protiv međunarodne trgovine narkoticima i provedbu zakona pri Ministarstvu vanjskih poslova SAD-a kao odjel pri ambasadi SAD-a u Sarajevu finansira paket tehničke pomoći vladi Tuzlanskog kantona kao vid pomoći u borbi protiv korupcije i radu Ureda za borbu protiv korupcije. Ovaj memorandum i ovo što smo danas imali priliku razgovarati i dogovarati biti vjetar u leđa vlade Tuzlanskog kantona da ove procese nastavi kako bismo jeli u konačnici uspostavili evo sam ured i stavili ga u puni kapacitet jeli onoga što treba da bude posao tog ureda, njegova nadležnost. Ovim se žele postići održive dugoročne promjene u institucijama i antikorupcijskim sistemima kroz koordinirani i integrirani pristup suzbijanju korupcije s posebnim naglaskom na poboljšanje preventive, kontrole i istrage. Borba protiv korupcije za nas je jedna od ključnih stvari za budućnost Bosne i Hercegovine, poručio je predstavnik američke ambasade. Svaka vlada koja želi da se bori protiv korupcije, mi smo tu da pomognemo. Korupcije ima u svakoj zemlji, uključujući i Sjedinjene Države. I zbog korupcije u Americi, mi smo naučili kako da se borimo protiv nje. Ovdje smo da pomognemo novo uspostavljenom uredu za borbu protiv korupcije i važno je da čestitamo vladi na napretku koji je napravila do sada. Ovo je tek treći ured u cijeloj zemlji nakon Sarajeva i Brčkog. Zato nam je drago što možemo podržati ovaj ured. Znamo da će biti dosta izazova za vladu, ali moramo se boriti zajedno protiv korupcije. A jedan od izazova je i zapošljavanje u Uredu za borbu protiv korupcije, odnosno postizanje njegove neovisnosti u radu. Prema riječima resorne ministrice, uredom će rukovoditi državni službenici, a isti status imaće i svi njegovi uposlenici. To je bio jedan od načina kako bi se preduprijedile eventualne smjene rukovodećih državnih službenika, odnosno rukovodioca ureda, kako kažemo, jel, da ih zamjenjuje politika, postava i tako dalje. Mislim, odnekle moramo krenuti. Dakle, politika ipak nekog mora ona imenovati, a dalji procesi će odvijati sve državni službenici i zato imamo i ovaj zastoj mali u imenovanju rukovodioca Ureda za borbu protiv korupcije, upravo zato što to radi agencija za državnu službu Federacije Bosne i Hercegovine i znamo da su tu malo usporene procedure. Ured za borbu protiv korupcije Tuzlanskog kantona predstavljaće mehanizam za provođenje zakona o prijavljivanju, porijeklu i kontroli imovine izabranih dužnosnika, nositelja izvršnih funkcija i savjetnika u Tuzlanskom kantonu, a osnovna zadaća uposlenika ureda bit će prikupljanje i analiza podataka koji će u slučaju bilo kakvih anomalija biti proslijeđeni u nadležno tužilaštvo. Ne postoje nikakve zakonske ili bilo koje druge prepreke za donošenje zakona o minimalnoj plati. To je činjenica i svako stavljanje upitnika iznad zakona o minimalnoj plati predstavlja pokušaj unošenja smutnje i želju da se odgodi zakonsko regulisanje minimalne plate u Federaciji Bosne i Hercegovine. Time se radnici i radnice žele i dalje prepuštati nemilosti poslodavaca, tretirati kao moderno roblje i ostaviti na dnu ljestvice kada su u pitanju plate ne samo u Europi, već i u svijetu. Navedeno je u saopćenju Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine. Vjerujemo da će zastupnici federalnog parlamenta ostati imuni na ove pokušaje i da će u najkraćem roku izglasati zakon o minimalnoj plati u iznosu od 1000 konvertibilnih maraka. Također, Savez samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine se jasno zalaže za smanjenje poreskog opterećenja plata i to daleko većeg nego je predviđeno u prijedlogu zakona o doprinosima i zakona o porezu na dohodak. Jer zato postoji prostor, ali na način da se ostvarene uštede usmjere u primanja radnika, a ne u džepove poslodavaca. Bez jasne zakonske obaveze to se neće desiti, navode iz Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine. Centar za obuku za operacije podrške miru danas je na ceremoniji upriličenoj u kampu Butimir dobio NATO akreditaciju koju NATO saveznička komanda za transformaciju nakon evaluacije dodjeljuje za dostignuti nivo upravljanja i osiguranja kvaliteta u procesu edukacije i obuke za mirovne misije. Pored toga bilo je i riječ o mogućem cyber napadu koje bi Rusija mogla izvesti u Bosni i Hercegovini. Što se tiče samog certifikata, jako bitan, jako važan i nije važan samo za oružane snage Bosne i Hercegovine i za Ministarstvo odbrane, ovo je jako važno za državu u Bosni i Hercegovini.
NATO institucionalna akreditacija potvrđuje da je kvalitet obuke koji mi ovdje izvodimo u potpunosti usklađen sa NATO standardima kvaliteta. Također, PSOTC sa uspjesima kao što je ovaj doprinosi izgradnji pozitivnog imidža oružanih snaga Bosne i Hercegovine i države u cjelini na domaćem i međunarodnom planu i daje doprinos ukupnim naporima države Bosne i Hercegovine u očuvanju sigurnosti, stabilnosti i prosperiteta u svijetu. Jedina institucija, koliko ja znam, koja je razvila svoj sistem do kraja je Ministarstvo odbrane i mi smo jutros već preuzeli mjere, a sam jutros već imao neke sastanke, a koliko imam informacija, a imao sam neposredno prije ovog sastanka, sastanke sa ljudima iz Brisela, dakle NATO će nam pomoći po tom pitanju. Nakon desetljeća neutralnosti, Finska i Švedska danas su u Briselu službeno podnijele zahtjev za ulazak u NATO. Razlog za želju da se ove dvije zemlje pridruže Vojnom savezu je zabrinutost zbog Rusije i rata u Ukrajini. Formalni ulazak Švedske i Finske u NATO vjerovatno neće puno promijeniti jer su obje zemlje već odavno uključene u manevre NATO-a, rekao je u utorak ruski ministar vanjskih poslova Sergej Lavrov. Turska je nedavno nekoliko puta jasno dala do znanja da je spremna pristati na članstvo ove dvije zemlje u zamjenu za ustupke koji se odnosi na potporu NATO-a, kurdskoj radničkoj stranci i kurdskoj miliciji koje Turska smatra terorističkim organizacijama. Proces ratifikacije može potrajati duže od godinu dana, a da bi jedna zemlja postala punopravna članica NATO pakta, potrebno je da ima saglasnost svih zemalja koje su članice ovog vojnog saveza. Svaka zemlja ima pravo da izabere svoj put, a Švedska i Finska su izabrale svoj put koji vodi ka demokratskim procesima. Želim da poželim toplu dobrodošlicu u NATO. Vi ste godinama bili naši bliži partneri, a vaše članstvo će povećati našu sigurnost. Vaša aplikacija je historijski korak. Alijansa i njene članice će sada razmatrati sljedeće korake ka vašem punopravnom članstvu. Sve članice NATO pakta se slažu kolika je važnost NATO-a i svi vjerujemo da se moramo držati zajedno i vjerujemo da je ovo historijski moment. A danas se prvi ruski vojnik kojim se sudi za ratne zločine od početka rata u Ukrajini izjasnio krivim. Iz Moskve tvrde kako se 959 ukrajinskih boraca iz Azovstala predalo, a kako tvrde iz Ukrajine Rusi nastavljaju raketne napade širom zemlje. Svjetska zdravstvena organizacija tvrdi kako je moguće izbijanje kolere u Mariupolju. Više od 1,3 miliona Ukrajinaca, među kojima 223 hiljade djece, prisilno je deportovano u Rusiju. Više od 260 ukrajinskih vojnika evakuirano je 16. maja iz opkoljene čeličane Azovstal, koja se nalazi na obali Azovskog mora. U posljednja 24 sata u Tuzlanskom kantonu evidentirane su 3 novozaražene osobe koronavirusom od testiranih 18 uzoraka. Sve 3 novozaražene osobe evidentirane su u Tuzli. U posljednja 24 sata nisu zabilježeni smrtni ishodi, a trenutno su u Tuzlanskom kantonu koronavirusom aktivno zaražene 33 osobe. 5 je hospitalizovano, a ostali pozitivni su u kućnoj izolaciji. Četrnaesta godina postojanja i rada Odsjeka za saobraćajnu edukaciju u okviru Ministarstva za obrazovanje i nauku Tuzlanskog kantona obilježeno je 12. po redu edukacijom za instruktore vožnje, predavače i ispitivače teoretskog dijela, kao i za ispitivače iz upravljanja motornim vozilom. Cilj edukacije je prezentacija informacija koje će unaprijediti znanje i kompetencije koje će instruktori prenijeti budućim vozačima, kako bi se podigao nivo bezbjednosti saobraćaja. Od 2008. godine Ministarstvo obrazovanja, odnosno Odsjek za saobraćajnu edukaciju, održavao je edukaciju instruktorima vožnje sa područja Tuzlanskog kantona. Međutim, zbog pandemije koronavirusa i ta oblast bila je prinuđena da pauzira. Nakon dvogodišnje pauze Ministarstvo obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona organizovalo je 12. edukaciju za instruktore vožnje, predavače i ispitivače teoretskog dijela, kao i ispitivače iz upravljanja motornim vozilom. Edukaciji koja je prvenstveno organizovana kako bi instruktori imali što više znanja i kompetencija koja će u narednom periodu prenijeti onima koji tek žele polagati ili onima koji već polažu vozačke ispite.
Ove edukacije su potrebne svim učesnicima u ovom procesu, zato je ova edukacija, kako su meni moji saradnici saopćili, najveća ovakve vrste u Bosni i Hercegovini, u njoj učestvuje preko 400 osoba. Današnja edukacija rezultat je 14 godina uspješnog rada i postojanja odseka za saobraćaj i edukaciju u okviru Ministarstva obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona. Učesnici su imali priliku dobiti relevantne informacije koje će u narednom periodu doprinijeti i podizanju nivoa bezbjednosti saobraćaja. Značaj ove edukacije se ogleda u činjenici da se na edukaciji dobijaju informacije relevantne za aktere osposobljavanja i polaganja koje trebaju da primjenjuju u svom radu kako bi se poboljšao kvalitet vozača koje dobijamo na ulici i time smanjila mogućnost saobraćajnih nezgoda. Svake godine teme edukacije biraju se na osnovu aktuelnih izmjena i dopuna Zakona o osnovama bezbjednosti saobraćaja i pratećih pravilnika koji regulišu ovu oblast. Ove godine u fokusu je pravilnik osposobljavanja koji je u martu prošle godine doživio izmjene i dopune. Tiču se direktno znači procesa osposobljavanja i danas ćemo ih obratiti malo. Biće tu i tema predstavnici MUP-a će pričati o savremenim radarskim sistemima. Uopšteno o bezbjednosti saobraćaja će naši edukatori također izlagati nešto vezano za bicikle i mopede kojih je sve više na ulicama. Pored edukacije iz oblasti bezbjednosti saobraćaja, učesnici su imali priliku i provjeriti svoje znanje iz pružanja prve pomoći i reanimacije, te su dodijeljena javna priznanja zaslužnim pojedincima. Muzej Istočne Bosne povodom Međunarodnog dana muzeja organizovao je za učenike 7 srednjih škola edukativno-zabavni turnir pod nazivom Historika. Radi se o društvenoj igri u kojoj učesnici prikupljaju i ispravno kategorišu kolekcije s predmetima koji se nalaze u ovom muzeju. U ovoj instituciji i u školama izražavaju zadovoljstvo što se posle 2 godine pauze od početka pandemije koronavirusa ponovo nastavljaju zajedničke aktivnosti. Tako da oni kroz igru će upoznati neke predmete koje možda nisu prije vidjeli, jer nisu baš ni svi predmeti koji su u igri eksponirani javnosti, neki su iz depoa, ali ono što smo u testnoj fazi vidjeli jeste da mnogim učenicima ovo su novi predmeti, upoznaju se sa periodom NOB-a, sa periodom 92-95, sa etnologijom, sa arheologijom, sa prirodom i faunom, to jeste sa biološkim prirodnjačkim odjelom. Tako da ovo je samo jedan mali segment kroz edukativni faktor, da jednostavno i zabavni, da se malo oplemene naši mladi učenici i nadam se da će ovo biti još jedan korak dalje kako ćemo nastaviti saradnje i naredne godine pa da vidimo možda napravimo i još veći turnir. I drago mi je da svi naši učenici imaju priliku i da znaju u stvari da postoji jedna ovakva zbirka, da to mogu propratiti ne samo kroz radionice nego i kroz njihovo samo učešće kako su imali prije, nažalost, COVID-a koji nam je malo prekinuo saradnju, ali nadam se da će se to sad dalje nastaviti i da ćemo svi normalno biti zadovoljni. U sedmodnevnoj posjeti Tuzli borave učenici sa određenim smetnjama u razvoju iz Kraljeva, a čiji domaćini su učenici i nastavnici iz Zavoda za odgoj i obrazovanje sa smetnjama u psihičkom i tjelesnom razvoju Tuzla. Posjeta je upriličena u okviru projekta Rajko Super Schools, u kome učestvuje 60 škola iz 6 zemalja sa područja Zapadnog Balkana. Međuregionalno pomirenje, interkulturalni dijalog, suočavanje s prošlošću te izgradnja mira i socijalna inkluzija ciljevi su projekta u kome učestvuju škole iz zemalja Zapadnog Balkana. Zajednički u projektu učestvuju Zavod za odgoj i obrazovanje sa smetnjama u psihičkom i tjelesnom razvoju Tuzla i Škola za osnovno i srednje obrazovanje Ivo Lola Ribar Kraljevo. Ove sedmice su učenici i nastavnici iz Srbije u posjeti Tuzli i s kolegama iz Zavoda ispunjavaju ciljeve projekta. Imamo cijeli program obilaska i upoznavanja našeg grada, upoznavanja kulturno-historijskog nasljeđa Tuzle, onda ove momente suočavanja sa prošlošću i međuregionalnog pomirenja, što nam je zaista jako važno i mislim da su učesnici zadovoljni. Prethodno su učenici i nastavnici iz Tuzle bili u posjeti Kraljevu, kada su također organizovane brojne aktivnosti. Zajednički su radili na pripremi predstave Snjeguljica i 7 patuljaka.
Imali smo veliki niz aktivnosti i učenici su sjajno proveli, i ono što je obeležilo tu prvu razmenu jesu suze prilikom samog pozdrava. Evo sada se nalazimo ovde, došlo je 9 učenika iz Kraljeva. Ovo je veoma značajan projekat kako za školu, tako pre svega za naše učenike. Većina učenika iz Kraljeva je po prvi put u Tuzli. Uzbuđeni su jer imaju priliku vidjeti nešto novo i drugačije. I učenici iz Tuzle su zadovoljni aktivnostima u projektu. Prvi sam put, nisam nikad dolazio. Pa lepo je ovdje sve. Došli su nam ovdje prijatelji da se družimo, da hodamo, s njima da šetamo. Družim se jednim s drugim, to je baš sve vau, to je baš lijepo vau, sve ekstra. Učenici i nastavnici su danas obišli i Kapiju, mjesto stradanja tuzlanske mladosti, gdje je održan kratki historijski čas. Saradnja dvije škole i učenika i nastavnika iz Tuzle i Kraljeva je počela već ranije. Sada učestvuju u ovom projektu, ali istovremeno planiraju nove aktivnosti. U planu su i studijske razmene nastavnika sa školom iz Tuzle, kako bismo vidjeli primjere dobre prakse što u Tuzli, što oni u Kraljevu. Tako da se iskreno nadam da je ovo samo početak jednog velikog prijateljstva između dvije škole i jako dobre i pozitivne saradnje, pre svega zbog djece. Projekat u kome pored škola iz Tuzle i Kraljeva učestvuje još 58 škola sa područja Zapadnog Balkana trajeće 3 godine. Finansiraju ga Evropska unija i Njemačka ambasada. Ovaj projekat bi trebao biti dugoročnog, odnosno održivog karaktera. Naime, trebao bi trajati 3 godine. Ovo je prva godina njegove implementacije, tako da očekujemo, s obzirom na pozitivne rezultate od studenata i od profesora sa obe strane, očekujemo njegovu dugoročnu održivost. U narednim danima za učenike i nastavnike iz Tuzle i Kraljeva bit će organizovana radionica Moj idealni grade, te okrugli sto, nakon čega se učenici iz Srbije vraćaju u svoj grad. U gradskoj upravi Tuzla održan je sastanak organizacionog odbora za komemorativno obilježavanje 25. maja, dana posvećenog sjećanju na žrtve tragedije na Kapiji i sjećanju na sve civile žrtve rata. Na sastanku organizacionog odbora za komemorativno obilježavanje 25. maja dogovoreno je da će u Tuzli u srijedu 25. maja 2022. godine biti upriličeno komemorativno obilježavanje 27. godišnjice tragedije na Kapiji u znak sjećanja na stradanje tuzlanske mladosti 25. maja 1995. godine, kao i na sve civile žrtve rata u Tuzli. U srijedu 25. maja 2022. godine u 9:30 planirano je davanje poštovanja i polaganje vijenaca i cvijeća civilnim žrtvama na Aleji mladosti na Slanoj banji, a u 11 sati će biti održana komemoracija o davanje poštovanja i polaganje vijenaca i cvijeća na Kapiji. U 20:55 i ove će se godine u Tuzli oglasiti sirene koje će označiti trenutak kada je ispaljena granata sa Ozrena te pala na Kapiju i usmrtila naše mlade sugrađane. U okviru 5. kola Lige 6 prvenstva Bosne i Hercegovine u košarci ekipa Slobode dočekuje ekipu Igokeje iz Laktaša. U ovu utakmicu ekipa Slobode ulazi sa 3 poraza i 1 pobjedom, te ova utakmica ima posebnu težinu, naročito zbog toga što se igra na domaćem terenu. Utakmica je na rasporedu u 19 sati u Tuzlanskom mejdanu. Pratili ste Crno i Bijelo, hvala za pažnju i do gledanja.